Poštovanje. Akademija Sirius, evo nas na Rtnju, gdje imamo druženje sa građanima. Trenutno smo počeli obilazak lavirinta u kome postoji ovdje energije. A mora da se prati, tačno da se prati gdje je. Doktore, a koji je pravac? A, znači lavirinta ne sme da se pogreši ovdje. Znači mora da se isprati. Tačno.